Thank you.
Izvedbom koncerta ravna maestro Ivan Repušić, koji je kao i autor ove glazbe, Franz von Suppé, rođen negdje drugdje. On je u Imotskom primjerice, Suppé u Splitu, ali je odrastao u Zadru i sve do odlaska u Zagreb na studij dirigiranja. Ovdje je živio i školovao se. Bila je to uvertira opere Tilaka Konjica, dakle Suppéa. A sada ćemo čuti Ravelov Cigan u izvedi Romana Simovića. Thank you.
Kao što smo čuli, zahtjevna partitura skladbe Cigan Morisa Ravela otkrila je doista svu raskoš tonova i virtuoznosti našeg solista, violinista Romana Simovića, koji je od mnogih violina koje ima u svojem londonskom stanu za ovaj zadarski program odabrao najstariju, dakle ne Stradivarija, već čak predstradivarijevskog talijanskog raditelja iz Breše, Giovannija Battistu Rogerija iz 17. stoljeća, vodećeg predstavnika takozvane Brešanske škole. A sada riječ ima još jedan Zadranin, Blagoje Bersa. Zanimljivo je da su mnogi skladatelji rođeni negdje drugdje, a odrasli u Zadru. I Pavle Dešpalj, Ivan Repušić, Franz von Suppe i Bersa. Thank you.
Čuli smo i dilu za orkestar Blagoja Berse, koja je izvorno trebala biti drugi stavak skladateljeva nikad dovršena dijela njegove tragične simfonije, četiri uspomene iz mojega života, podnaslov ovoga stavka, inače dan moga vjenčanja. A evo nas i u opernom dijelu programa u Simfonijski orkestar HRT-a nastupit će dvije Zadranke. Thank you.
Bila je to Arija Bel Dive Dremo ili u prijevodu Vidjet ćemo jednoga dana iz drugoga čina opere Madama Butterfly Giacoma Puccinije u glasu mlade sopranistice iz Zadra Marte Hut. Vraćamo se Zadru s zadarskim skladateljima uz djelo Pavla Dešpalja. Pavle Dešpalj, osnivač glazbenih večeri u Svetog Donatu, čini nas portret sa samog otvorenja ovoga festivala i početka promatra sa zastave ovdje izvješene na pročelju crkve Svetoga Donata. Autor je ovoga omađu Abelini stavka za violončelo i gudače. A sada Nela Šarić. Thank you.
sjajna Nela Šarić, sopranistica zvonkog glasa, mlada operna umjetnica za koju ćemo zasigurno tek čuti. U njezinoj interpretaciji evo doživjeli smo ariju naslovnog lika iz opere La Vallée Alfreda Catalanija, koji inače tu temu najprije zasebno skladao kao pjesmu, a onda ju je integrirao u svoju operu. Operno nastavljamo i dalje.
Uvertirom operi Sicilijanske večernje Giuseppea Verdija, Zadar kao da šalje pozdrav Splitu, gdje je večeras na rasporedu za ovo ljeto jedina repriza preksinoć premijerno izvedenih Lombardijaca na otvorenju 66. Splitskog ljeta. A sada je trenutak da se naše dvije operne dive u nastanku udruže u duetu Cvijeća iz opere Lakme Lea Deliba. Ako ste do sad možda sumnjali u gala program ove večeri, sada slijedi pravi operni hit večeri. J'attends de
Nakon Puccinija, Bellinija i Verdija zašli smo Leon Delibom i u područje francuske opere. Bio je to vrlo popularni duet cvijeća iz opere Lakme, koju obično izvode sopran i mezzosopran, ali sada su je otpjevala dva zadarska soprana, Anđela Slavuja, Marta Hut i Nela Šarić. Marta uistinu ima tamnu boju soprana i nosi u dubinu, mogla bi možda jednoga dana pjevati i mezzosopran. A operni blok završit ćemo najpoznatijim opernim intermecom. Thank you.
Opela Taida, žilava Snea, oživljava Egipat za vrijeme rimske vladavine, gdje svećenik pokušava preobratiti aleksandrijsku kurtizanu Taidu, koja štuje božicu Veneru. Ta glazba koju nas ne namijenio svećenik ovoj meditaciji, kažu nekim da sadrži svevrsni religiozni erotizam i da je prostora za razna kontroverzna tumačenja, djeluje sjajno izveo naš violinski virtuoz Roman Simović. A program Mediteran na forumu završit će Čajkovskim.
Tako, program Mediterana forumu završili smo ruskim doživljajem Mediterana, bio je to talijanski kapričo Petra Iljića Čajkovskog. Time su evo svečano otvorene i jubilarne 60. glazbene večeri u Svetom Donatu, premda ne u samoj crkvi, već ispred nje, na forumu, gdje je bilo dovoljno prostora za veliku pozornicu. Na njoj su komotno široko razdvojeni, mogli se smjestiti svi glazbenici Simfonijskog orkestra HRT-a, pa da sve bude prema preporukama i epidemiološkim mjerama. Uspješno su na taj način, sasvim neobično, muzicirali kroz zahtjevne partiture pod vodstvom zadarskog maestra Ivana Repušića. Ali izgleda da bi to mogao postati i novi, normalni način orkestralnog muziciranja. I publika je jednako tako pravilno razmještena, kao što ste vidjeli, a solisti ove večeri, koji upravo se dolaze još jednom pokloniti, bili su također ili Zadrani ili zaljubljenici u Zadar, dvije zadarske sopranistice Nela Šarić i Marta Hut, te crnogorsko-ukrajinski violinist s londonskom adresom Roman Simović. Izvom je ravnao također zadarsko dijete Ivan Repušić. Nadamo se da ste uživali u ove večeri i da će vas lijepa glazba privući ovoga ljeta u Zadar. Glazbene večeri u Svetom Donatu traju sve do 14. kolovoza i donose još 8 atraktivnih koncerata. Vjerojatno se vidimo na jednom od njih. Hvala vam na pozornosti i uživajte u programu Hrvatske televizije.